Podele su u vezi sa rešavanjem konflikta. Britanci su poručili da postoje novi dokazi o upotrebi hemijskog oružja, ali nisu objasnili kako su i kada ti dokazi stigli u njihovu zemlju. Sjedinjene Američke Države zbog toga proširuju plan meta napada, dok Rusi upozoravaju na opasnost od nuklearne katastrofe. Napad bi bio usmeren na vojne jedinice, koje su prema oceni SAD-a izvele napad hemijskim oružjem i na komande štabove koji su rukovodili napadom. Sa druge strane, Rusija traži od Ujedinjenih nacija da uradi analizu rizika od takvog scenarija. Jedan od najbližih savjetnika sirijskog predsjednika Bašara el-Asada rekao je da bi Amerika trebalo da sačeka zaključke Ujedinjenih nacija nakon istrage i da zvaničnici dođu u Siriju. Poručio je da bi tada vidjeli šta je Al-Qaida uradila sirijskom narodu, a to je ista ona grupa koja je 11. septembra napala New York. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Ban Ki-moon založio se protiv vojne akcije u Siriji. Rekao je da bi trebalo ostaviti po strani razilaženja i pomoći sirijskom stanovništvu. Istu poruku uputio je i Papa Franjo. Kako pokazuju podaci Ujedinjenih nacija, oko trećine stanovnika Sirije, kojih je prije rata bilo gotovo 21 milion, izbjeglo je u druge zemlje ili je raseljeno iz svojih domova.